Kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Milosti puna Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu. Idite u miru. Bogu hvala. Pretplatnici koji niste podigli mali božićni broj glasa koncila i glasa Srca Isusova, ovdje je broj. Šalić Ivo, domaćini koji nisu poljubili križ za Božić mogu to učiniti sada. Žižak Marisa, Marić Ljuba, Ljevar Ivanka, Omljenović Ana, Statija Miro, Marić Zora Tone, Ispoć Potinka, Marić Anđelko, Mali Koncil, Ispoć Silvana,
To je, braćo, čvršće od čelika, čvršće od čelika. To je, braćo, čvršće od čelika. A ovo kameju suzama, rad, bravo. To